U nastavku sa mnom u studiju je zastupnik naše stranke u Skupštini kantona Sarajevo, gospodin Elvis Vreto. Dobar vam dan i dobrodošli u studio o kanale. Dobar dan, hvala na pozivu i pozdrav vaših gledalca. A evo, krenimo od ovog najaktuelnijeg. Danas su prekinute obje sjednice, kanton je ostao bez privremenog finansiranja. Šta to znači po kantoni i po građane? Pa da vam kažem, mi smo danas došli na 18. i 19. redovnu sjednicu. Po pitanju nije bilo kvoruma, većina koja se predstavlja kao nova nije željela prisustvovati sjednici. Zaista ta pitanja i razloge, evo vidjeli ste, mogli ste pratiti toku dana, mislim da se trebamo vratiti u okvire propisa zakona. Ja apelujem na jedan razum, odgovornost i da do kraja januara to pitanje riješimo. Kako ne bi kanton došao u probleme, odnosno budžetski korisnici, jer do 31. januara se može vršiti finansiranje. Od 31. januara bez odluke o privremenom finansiranju ne mogu se raditi aktivnosti bilo kojim budžetskim korisnicima po pitanju financija, isplati financija. Dakle, plaće su upitne? Pa da. Da, u ovom trenutku, kako sad stvari stoje, da, ja se nadam da će to biti riješeno i da će da građani, odnosno budžetski korisnici, neće ispaštati ova dešavanja u Skupštini. A kada vi očekujete evo, konačni raspad ove zavrzlame u Skupštini, te jedna većina, te druga većina između ove dvije grupacije? Mi smo danas imali jedno pitanje od kolege zastupnika, znači ove sjednice koje su danas i 18. i 19. one su prekinute i u svakom trenutku se mogu nastaviti, znači ukoliko postoji jedna zdrava volja i razum, ako preovlada interes građana kantona Sarajeva, ako bude na prvom mjestu, sigurno se to može riješiti u narednih par dana. Ja to zaista očekujem. Čak je bio jedan pokušaj juče medijacije od nezavisnih zastupnika gdje su pokušali da se, kako bi rekao, na jedan način sporazumom riješi to pitanje, da jedna i druga strana malo napravi određene ustupke. Kako bi se prevazišlo to stanje? A da bilo ko smatra, odnosno mi koji smo na ovoj strani, nas 16, odnosno 17 sa kolegicom Duraković, ako ima neko pitanje da se pokrene prema Ustavnom sudu na tumačenje. Evo sad da vas pitam, kao prvi zastupnik u našoj kantonalnoj skupštini, vi ste podržali inicijativu Zastupnici za memorijalni centar Srebrenica. O kakvoj konkretno podršci se tu radi i jesu li možda drugi slijedili vaš primjer? Hvala vam na to pitanju. Prije svega ja sam dobio od prijatelja prije dva dana da je Memorijalni centar donio odluku 13. da će ući u aktivnosti i planiraju aktivnosti podrške zastupnika, odnosno zastupnica iz cijele Bosne i Hercegovine Memorijalnom centru, odnosno stvaranja jednog tima ljudi koji su u zakonodavnim organima kao jedan vid podrške njegovanju, prije svega sjećanja na genocid koji se desio u Srebrenici, zatim na borbi protiv negiranja genocida, kao i podršku uključivanjima mladih ljudi koji treba da izučavaju to što se desilo u prošlosti. Zaista nisam imao ni jednu dilemu, odmah sam se javio, tražio putem maila instrukcije na koji način da mi se daju. Mi smo jutros dobili, kao svi zastupnici su dobili izvančno dopis Memorijalnog centra. Mislim da je to stvar koja je civilizacijska jedna tekovna i vrijednost i nisam imao apsolutno dilemu. Ja se nadam da ona neće, drago mi je što nije obojena političkim etničkim principu. Jednostavno ljudskim, civilizacijskim. Mislim da zastupnici po uzoru na Evropski parlament, koji isto tako ima održava sjednice kao i parlament Velike Britanije po pitanju sjećanja i obilježavanja genocida u Srebrenici. I svaki doprinos koji možemo dati u tom smjeru, ja sam za. I to je jedini razlog zašto sam to uradio odmah. Da, očekujete li podršku i sa federalnog i državnog nivoa? Pa ja mislim, ona je sigurno da će ta podrška doći. Ja sam, moram vam priznat, ovo doživljavam kao lični svoj doprinos i siguran sam da će onaj dobar dio zastupnika, ako ne onaj većina, podržati ovu inicijativu, odnosno dati podršku ovom projektu. Gospodine Vreto, hvala lijepo za izdvojeno vrijeme za ovaj kanal.
Hvala vama puno na pozivu i vidimo se.